Vikend je prava stvar. Uz obitelj, kokice i Sinestar. Vikendom i blagdanima povedi svoju obitelj u Sinestar. Jer tu je najbolja zabava po najboljoj cijeni. Uživaj u obiteljskim paketima i posebnim ponudama. A poslije filma fotkaj se za Facebook. Jer najmaštovitije fotke osvajaju super nagrade. Sinestar, kina s 5 zvjezdica.